Rukometaši Vojvodine sinoć su u dvorani Šumadija pred oko 300 gledalaca osvojili pehar Superkupa Srbije, treći u svojoj klubskoj istoriji. Srpski šampion je u meču za najmlađi pehar u srpskom rukometu savladao najvećeg rivala u prošloj sezoni, vicešampiona i finalistu Kupa Srbije, subotički Spartak Vojput rezultatom 24-18. Filip Marjanović sa 7 golova dao je veliki doprinos svom klubu da dođe do trofeja i novčane nagrade od 100.000 dinara. Jednak učinak u poraženoj ekipi imao je Đekić, ali uz dosta izgubljenih lopti. Vojvodina već u subotu nastavlja učešće u Ligi šampiona protiv beloruskog Meškova, dok se Spartak okreće obavezama u SEHA ligi.